Raiffeisen banka na kvartalnom nivou bira najbolju poslovnicu u mreži, a za drugi kvartal 2018. godine ovu titulu je ponijela agencija Lipašina u Sarajevu. U skladu sa našim vrijednostima nastojimo premašiti očekivanje naših klijenata, pružiti im pozitivno iskustvo kada su u pitanju naše usluge, te samim tim postavljati nove standarde u industriji. Kako bismo odgovorili na potrebe klijenata, tražimo njihovo mišljenje, na osnovu kojeg biramo najbolju poslovnicu u kvartalu, a za sve klijente koji u narednom periodu posjete ovu poslovnicu pripremili smo simbolične poklone. Uposlenici ove agencije će u narednom periodu odabrati jedan projekat koji će banka podržati i čiji je fokus podrška djeci i osobama sa posebnim potrebama. Ovakva podrška u skladu je sa strategijom održivosti Raiffeisen grupacije.